Jakovu se rodi Josip, muž Marije, od kojih se rodio Isus, koji se zove Krist. A rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna budu svetom, a Josip, muž njezin pravedan, ne htjede izvrnuti sramotu, nego naomi da je potajice napusti. Dok je on to snovo, glađo mu se Gospodin ukaza u snu i reče, Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti sebi Mariju ženu svoju, što njoj začeto doista je duha svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadijenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegov. Kad se Josip probudi od sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodin. Riječ Gospodnja. Po riječima svetog evanđela, da se izvrši naše misli. Pitao sam dom Darija, ako mi ja malo dulje propovijetio, da je rekao da pače da. Inače, jednom sam se žalio malo nakon, pričao sa svojom mamom, i onda je kaže, pa neću dugo propovijedati, jer onda sam dosadan i sebi i drugima, i meni je teško. I ona mi ne kaže, čuj, ako se pametno priča, meni ti to nije ništa teško slušati. Kako god dugo bilo, pa sad ja ne znam ko će ja baš pametno pričati, ali pokušat ću vam približiti lik svetog Josipa, veoma aktualnog i važnog u ovo naše današnje vrijeme, i to baš u našem hrvatskom društvu. Čuli smo jedan odlomak iz Mateva evanđelja koji govori o rođenju Isusa Krista. O svetom Josipu evanđelisti su zapisali na nekih 12 mjesta, se spominje, nijedan nije zapisao njegovu riječ. No upravo iz ovog teksta možemo znati da jest izgovorio barem jednu riječ, a to je Isus Ješua. Jer kako zapisao evanđelist Mato, a ti ćeš mu nadijenuti ime Isus. I to je bio posao židovskog muškarca, kada su prinosili prvorođeno dijete, na neki način ga otkupljivali i morali su primiti za njega jajnica ili jajića ili siromašnu grlicu ili golubića. I tada je otac djeteta imenovao svoje dijete koje će se imenom zvati. I upravo taj posao, da tako kažem, tu dužnost i to poslanje učinio je sveti Josip. No, što je prethodilo tome? Josip i Marija, zaljubljeni par, zaljubili su se, obećali vjernost jednom drugome. Isto možemo razmišljati, čujte, Marija je bila bez grijeha i njezin pokret je bio čist. I sigurno, kada je ona odabrala Josipa, da je taj muškarac nešto vrijedio, vjerojatno bio izgodan. Isto tako je obrnuto, Josip kad je odabrao Mariju, kojega je sam Bog odabrao da bude otac, zemaljski otac njegovog djeteta, mora da je bio čista pogleda, ali isto tako je imao dobar ukus, jer izabrati blažnu djecu Mariju za svoju ženu nije mala stvar ili nije nevažna stvar. No to dvoje ljudi, čisti u srcu, bogobojazni, sa velikim zdravom poštovanjem, naišli su na teškoću u onom trenutku, baš kad su htjeli biti vjerni Bogu. To se redovito događa i nama ljudima. Osobito se to događa kod ljudi koji, da tako kažem, dožive obraćanje. I onda nastoje intenzivnije prakticirati vjeru, pa pomalo uzlete. Vinu se u toj duhovnoj stvarnosti, opisao vam to već i sveti Ivan od Križa, koji upravo upozorava te obraćeničke duše koje s pravom na neki način osjećaju da su bliže Bogu, a đavolu to nije drago, pa onda jedva čeka da sruši sve ono što je tom jednom duhovnom nastojanju, poslu, izgrađeno i obično i glupi malo ogološću. Počinu se soka gledati druge ljude i doživljavati kao manje vrijednima, sebe uzvisati u neke nebeske visine, i tada đavo zadovoljno trlja ruke, i jer je zapravo uspio u svom naumu. Sve ono što je taj jedan duhovni proces izgradio, on je stavio u neko područje u holosti,
a oni zapravo više i sve to što dobro što su izgradili na neki način u svojoj oholosti su obezvrijedili. To ne nalazimo kod ovih svetih ljudi, Josipa i Marije. Možemo misliti koliko su bili sretni kada su jedno u drugome prepoznali bogobojazne duše. A jedna i druga to jest. Marija time što je začeta bez grijeha i konačno što je u tom milosnom stanju ostala kada je prihvatila Božji poziv da će postati majkom spasitelja svijeta, roditeljicom Boga. Josip kada je prihvatio Mariju, no to nije išlo bez teškoće, bez određenog napora. Naime, Evanđelje to opisuje, a Josip už pravedan ne htjede izvrnuti sramote, nego odluči poticaj na poslu. O čemu se zapravo radi? Josip nije bio u tjelesnom odnosu sa blaženom djevicom Marijom, a ona je postala trudna. On to nije mogao razumjeti. S jedne strane, ima pred sobom čistu djevicu, bogobojaznu djevojku u kojoj se zagubio i koja najedanput postaje trudna, a da on nije bio s njom. Je li pomislio da ga je prevario? Je li sve ono idealno što ima u njoj obezvrijeđeno? Koliko puta se mi razočaramo u svojim bližnjima? Ma i u sebi samima. Ima Božja riječ koja govori proklet čovjek koji se uzdaje u čovjeka, a blagoslovljen koji se uzdaje u Boga. Čovjek uvijek razočarava. Pa ponajprije zato što je ranjen istočnim grijehom i zato što čavlje nikada ne spava. I svi mi koji svo svoje pouzdanje stavljamo u čovjeka, kad tad ćemo se razočarati. Na pomolu tog velikog razočarenja bio i ovaj događaj između Josipa i Marije. No u čemu je Josip velik? Evanđelist Matej za njega govori da je on muž i pravedan. Josipova pravednost upravo se najbolje očituje u odnosu prema Mariji. Dakle, iako vjeruje Mariji kao čistoj djevici, kao voljenoj ženi, s druge strane ne može razumjeti kako je onda trudna. Josip nije bio glup. Josip nije bio naivan. Josip je samo svet. Često se događa da u našim međuljudskim odnosima se dogode neke pojave koje ne možemo objasniti. S jedne strane, imamo neke informacije da nešto nije u redu, a s druge strane, nemamo do kraja svu bistrinu istine. I važno je kako ćemo se tada postaviti. Znate ono kada muž i žena dođu u neke situacije, kada žena mužu priča jedno, a čuje sasvim nešto deseto, poznajte takve situacije, dragi žene? Ne, jedan put, jela. Ili muževi, kad ništa ne kažete, a ona svašta čuje. Jela, ima takve situacije. To bismo mi današnjim suvremenim rječnikom rekli da je to teškoća u komunikaciji. Tako su imali Josip i Marija. I Josip, s jedne strane, ne želeći Mariju izvrnuti sramote, dakle, on je po židovskom zakonu trebao prijaviti Mariju. I jasno reći, ona je trudna, a ja nisam bio s njom. Kazna za to je bila kamenovanje, kao svojevrsna opomena drugim ženama da ne bi to učinile. Mislim da to ako muškarac ne pravi, to nije bilo baš toliko bitno. Ali tu se i govori o tome koliko Bog štiti svoje, bez obzira bio on muškarac ili bila ona žena. Pred Bogom smo svi jednaki. I dakle, Josipova pravednost očituje se u tome da se ne želi stavljati ulogu suca. Ovo nadilazi njegovo poimanje. On jest nebeski pravednik. Zato što priznaje, možemo reći svojevrsni poraz pred Bogom, to je zapravo i znak njegove poniznosti, da to nadilazi njegovo poimanje. Ne može prihvatiti da ga Marija prevarila, a ne razumije kako je ostala trudna. Kada bi se tom logikom vodili današnji bračni parovi, siguran sam da bi naše obitelji bile daleko kvalitetnije, radosnije, bolje, povezane ljubavom.
I tek tada Bog pristupa Josipu. Kroz anđela u snu govori, ne boj se uzeti Mariju ženu svoju, što je njoj začeto, doista u ima svetoga. Kako je važna ta rečenica danas. Ne boj se uzeti Mariju ženu svoju. Koliko poznajemo zaručnika, čiji zaruci nikada ne prestanu, traju godinama, čak i desetljećima, gdje se očito dvoje mlade boje uzeti i ući u sakramenat svete žene, nego njime bolje ovako živjeti kod tate i mame, prostite na izrazu, ispražnjavati neke svoje tjelesne potrebe, ali ne preuzeti odgovornost. Upravo ovo dvoje bogobojazni ljudi, iako imaju teškoće, ne žele se staviti ulogu suca, još manje izvršitelja presude, nego ponizni pred Bogom, Bog im daje ohrabrenje da slobodno uđu u zajednički život u svetu ženiku. I ovo što ne razumije, Bog im razjašnjava. Što njoj začeto, doista je na svetove. Baš jedno veliko ohrabrenje današnjim mladim parovima da se ne boje uzeti muža za svoga muža, odnosno ženu za svoju ženu. Sljedeća teškoća ili karakteristika vrlina svetog Josipa jest da je bio muž. Imao je mušku snagu, sudim se to tako kazati. Istina, priznam vam žene, vi ste koji put jači od nas muškaraca, možda i češći. Ali ipak, ako uzmemo jedan prosječan muškarca, prosječnu ženu, muškarac bi fizički trebao biti jači. I iz te fizičke podloge zapravo želimo prepoznati jednu snagu Božeg čovjeka. Postoji evanđelje po Ivanu koje između ostalog donosi jednu raspravu između Isusa i Farizeja u kojoj Farizeji na neki način prebacuju Isusu da se nisu rodili iz predoba. Naši bibličari će reći i ta rasprava vodila se o Abrahamu koji je imao izvan braka sina sa sluškinjom svoje žene Išmaela, a Židovi Isusu govore da se oni nisu rodili iz tog preljuba, nego iz onoga da su potomci Izaka koji je sin Abrahama i njegove žene Saraje. Ali jednako tako će bibličari reći da se znalo da je Isus samo djevičanski sin svetog Josipa, a ne i biološki. I sad ako uzmemo tu činjenicu i pretpostavimo, ako Židovi imaju hrabrosti Isusa u lice reći da se nisu rodili iz preljuba, možemo tek zamisliti kakve su sve čakule išle oko Josipove kuće. Što ti je to Marija učinila? Koga ti je to dodala u kuću? Da ne nabrajam neke druge rečenice koje tako lako možemo čuti u svojem okruženju. U istinu je trebalo imati mušku snagu da se sa svim tim može nositi. Josip i Marija su znali istinu koju svjetina oko njih nije razumjela, jer je to Boži posao. Nije li to nešto slično i današnjem vremenu, kada tako često na različitim medijima, ovakvim ili onakvim, slušamo o svakakvim lažima, služeći se nekim poluistinama, ne bi li razorili naše kršćanske obitelji. I danas u istinu treba imati tu muževnu snagu da ostanemo vjerni onoj iskonskoj istini koju nam Bog daje. I imamo snagu misliti je, odnosno ostati vjerni do kraja. Josip i Marija su to imali. Zato su oni danas ohrabrenje, ma i osvježenje svim našim hrvatskim i katoličkim obiteljima. Kao što su Josip i Marija, unatoč teškoća, imajući povjerenje u Boga, ostali i zajedno trajali svoje dane i godine, da baš tako zajedništvo izmolimo i mi za sve članove svojih obitelji. Drugi odlomak evanđelja koji se preporuča za proslavu svetog Josipa jest onaj događaj kada sveta obitelj sa 12-godišnjim Isusom putuje u Jeruzalem.
Sve ste oni tamo lijepo obavili, kao što je mi danas ovdje u Karlovcu, i vraćaju se doma i nakon jednog dana hoda, Josip i Marija spoznaju da njihov sin Isus nije s njima. Mislili su da je kod rodbine. Tako snažna slika današnjeg vremena. Ako se svetim roditeljima dogodilo da su izgubili svoje dijete, dogodit će se i vama, ako to već se nije dogodilo. S jedne strane je to ohrabrenje. Dakle, ako svetim roditeljima, Josipu i Mariju, Mariji se događaju takve stvari, kako se to neće događati nama, puno grešnim ljudima? No što su oni tada učinili? 3 dana su ga tražili. Vjerojatno su zašli u svaku kafić, na svaku benzinsku pumpu, gdje su se zaustavili, pitali, jel možda tu ostao? I nakon 3 dana, kad ga nigdje nisu našli, ni jednom kafiću, ni jednoj birtiji, e sad Bože pomozi, pa su otišli se hramu moliti. Opa, tamo su ga našli. Ne čine li slično ljudi? Ponajprije, misle da su djeca na sigurno, kad možda tamo surfaju po internetu. Pa šta njih tu može biti loše? A baš tu vreba velika opasnost. Stručnjaci kažu da na internetu danas imate tek 20% nekog zanimljivog korisnog sadržaja. 80% je smeće ili zlo. Ili kakvi sve utjecaji, čime sve bivaju opterećeni naši mladi. Da ne govorim o ovim različitim ovisnostima. Bilo internetu, bilo drogama, bilo alkoholu, bilo u toj nekoj želji da je tamo negdje izvan obiteljskog doma dobro i bolje. I događa nam se da jednostavno gubimo svoju djecu kada ne znamo kojim bismo ih putem poveli. Koji to roditelj nema iskustva da jednako odgaju jedno i drugo dijete, jedno ispalo dobro, a do drugoga jednostavno ne može dopreti. Gubi se. Evo takvu problem imali su ovi sveti roditelji. I na kraju, kad su ispucali sve svoje džokere, da tako kažem, onda na kraju vape Božu pomoći. Zanimljivo, Josip i Marija su upravo u hramu našli. Iako je to kratki izmještaj, jasno govori, sinko, zašto se nam to učinio? Otac tvoj i ja. Otac tvoj i ja. Žalostno smo te tražili. Bili su zajedno, što često u našim obiteljima ne vidimo. Baš onda kada se dogodi neka teškoća, umjesto da ujedine i molitve, i misli, i aktivnosti, naše se obitelji vrlo lako podijeli. Ne može jedan sam čovjek učiniti što mogu dvoje. 4 oči puno bolje vide, nije li jedna od naših narodnih poslovica. Sljedeća poruka. Isus im odgovori, pa zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u kući oca mojega? Volim često ovakvim trenucima ponavljati razmišljanje patra Mihaela Sesmartonija, Isusovca, rektora, odnosno dekana fakulteta na Gregorijani u Rimu, koji kao vrhunski psiholog govori da je Isus drugi kojega su našli u ramu, za razliku od onoga koga su poznavali do puta u Jeruzalem. Imao je tada naime 12 godina. To je znak zrelosti židovskog dječaka, kao da on iz djetinjeg razloga ulazi u društvo odraslih muškaraca. O, kako nam je danas potrebno da naši mladi konačno odrastu, da se odvoje, da tako kažem, od mami iz kulta, da konačno se počne brinuti za sebe, da mu mama ne mora u njegovim 30. godinama prati veš i kuhati pašta šutu ili već koju drugu pripravu, da konačno stane na svoje noge i osnuje svoju obitelj. Ali da bi se to moglo dogoditi, kao što je Isus jasno rekao svojim roditeljima, zašto ste me tražili, niste li znali, tako bi i današnji roditelji trebali razumjeti da dijete je njima povjereno na čuvanje i odgajanje, a ne da bude njihovo vlasništvo. Da ga tako odgoje, da bi ga jednom mogli pustiti da on zasniva svoju obitelj i počne odgovorno živjeti vlastiti život. Jednako tako da i taj mladi čovjek preuzme odgovornost i uđe u
sve moguće teškoće životnog moda, a da roditelji budu tu koji će mu pomoći i kojima će on zahvalno uzvraćati na darovanu ljubav. Sve to možemo iščitati i izmoliti u odnosu svete obitelji. Upravo u liku svetog Josipa i Marije Isusa to možemo prepoznavati. I još jedna slika koja nije zapisana u evanđeljima, ali upravo je iščitavamo. Jer zadnji put kada evanđelisti spominju Josipa je upravo vrijeme kada je Isusu 12 godina. Kasnije ga više ne vidimo, ne vidimo samo Isusa i Mariju. I stoga naši bibličari zaključuju kako je Josip umro u tom skrovitom životu Isusa Hrista. Vjerojatno su uz njega prilikom odlaska s ovoga svijeta u vječnost bili Marija i Isus. Može li to biti ljepša smrt? Upravo takvu smrt željeli bismo i mi se isprositi, darivajući se jednim drugima, ponajprije članovima svoje obitelji. Pa evo, nastavimo i mi moliti svetog Josipa da naše dane ispunimo ljubavlju i izvršavanjem Božjih namisli i onda kada ih ne razumijemo, znamo osluškivati Božji glas i za njim se voditi. Ipak imam ti još jednu sliku reći. Isus, Josip i Marija su u Betlehemu. Nakon što su ih posjetili mudraci sa istoka, Josip opet čuje u snu glas da treba skloniti svoje dijete na sigurno. Josip se odaziva tom glasu. Naime, ne može se boriti sa Herodom. Na neki način razlučuje da se ne isplati ulaziti u borbu, nego posluša tome glasu, sklanja voljenu ženu i povjerenog sina na sigurno i čeka priliku da se ponovno vrati u svoj zamišljaj. Kakva je to poruka nama, na osobi, našim mladima? Možda od vremena do vremena se pojavi vrijeme kada trebamo tražiti sigurnost svoje obitelji i izvan ove naše prekrasne domovine. Mada priznam, vi nam dolazite evo iz Kaštela, iz jakog turističkog centra, teško mi je razumjeti da milioni turista žele ovdje proboraviti, odmoriti se, a da upravo ta zemlja ne može biti blagoslov nama koji njoj živimo. Ali ako već moramo ići, kao što je morao sveti Josip, nemojmo zaboraviti da će doći vrijeme kada se u svoj zavičaj treba ponovno vratiti. Pa kako god to teško bilo. Neka to bude poruka i nama današnjim mladima, neka otiđu u svijet, neka steknu nove spoznaje i nova znanja, ali neka se vrate, jer nigdje neće imati takvog blagoslova kao u onom kraju koji ga je rodio. Ovo su samo neke činjenice s kojima se mi susrećemo, a koje, za koje putokaze možemo pronaći u životu i djelovanju svete obitelji. Stoga mi je drago da ste danas podočastili ovo naše nacionalno svetište, da ovdje slavimo svetu misu i nastojimo od Boga prepoznati smjernice koje nam daju istražujući lik članova svete obitelji. I još jednu važnu činjenicu o kojoj ću vam kasnije govoriti. Ovdje, kao rektor nacionalnog svetišta, redovito dočekujemo časti. Karlovce je potekla nova rijeka uz one četiri koje prepoznajemo u vodi koje nam danas mogu biti osvježenje, teče i peta. Rijeka od časnika. Oni dolaze u ovo svetište ne zbog njezine ljepote. Svetište je lijepo u svojoj jednostavnosti, nego upravo zbog brojnih uslišanja koje se posredstvom zagovora svetog Josipa ovdje tako smiješno, snažno osjećaju i prisutan se. Gotovo da nema tjedna, a da mi netko ne ispriča neko svoje svjedočanstvo koje se ostvarilo po zagovoru svetog Josipa. Vjerujem da ste i vi došli ovdje sa različitim potrebama. Ne bojte se ispričati svetom Josipu. Taj šutljivi svetac jedva čeka
da osnovne sve naše potrebe i prenese svoju ženi Mariju i onda zajedno donesu do svoga sina Isusa Krista. Oni jedva čekaju osluškivati naše molitve, ne bi li nam na našem putu do vječnosti pomogli. Neka i ova sveta misa i ovo naše podučašće osnaži naše vjeru i povjerenje u Boga, da bismo i mi jednom se mogli susreti s Gospodinom radosno, obogaćeni brojnim dobrim djelima i povjerenjem u Isusa Krista. Amen.